Baš kao što smo i najavljivali prethodnih dana, na popularnoj grbavici u Gnjilanu favoriti neće lako stizati do bodova. Osjetio je to na svoj koži i lider zone istog Bor, koji uz mnogo muke pobedio sa 2-1. Za Gnjilan je debitovao odlični defanzivac Boškov, a u dresu i onako izuzetno jake ekipe Bora i bivše perjanice Balkanskog Petrov Ćirić Kirkov. Nažalost, na samom početku utakmice, u posljednjih nekoliko sezona, najbolji strelac igrač zone istok, Davor Petrov, zbog povrede zadnje lože morao je da napusti teren. Po snažnoj kiši i vetru, gosti su do pobjede došli zahvaljujući Piroćancu Nikoli Ćiriću, koji je bio dvostruki strelac. Prvi gol postigao je krajem prvog poluvremena. Fudbaleri Gnjilana do izjednačenja su došli preko Nešića. Međutim, malu neopreznost u 62. minutu skupo su platili. Gosti su brzo izveli jedan korner sa desne strane, a posle idealnog centaršuta Ćirić je zaplivao kroz vazduh i postavio konačan rezultat Gnjilan Bor 1-2. U narednom kolu fudbaleri Gnjilana igraju u Majdanpeku sa ekipom Rudara.